Svi Kočićevi poletarci su đaci prvaci. Zanimljivo, sekciju vodi nastavnica likovne kulture, zaljubljenica i u muzičku umjetnost. Od septembra do decembra, već i evo januar i februar ide to, znači probe imamo redovno i djeca dolaze, fino raduju se. Poletarce smo pitali čime ih je nastavnica pridobila da s tolikom radošću i energijom dolaze na ovu vannastavnu aktivnost. Pjevamo i tako pomalo plešemo i svašta učimo, razne pesme i tako. Lijepo nam je ovdje i učimo razne pesme i plešemo. Direktorica je, pošto trebamo ovo jače da malo pjevamo, dječaci, pa tako. Grad je tako siju i hladno je, a jutro me zadirkuje. Mališani za sada imaju po jednu probu sedmično. Bude li slušala njihove želje, nastavnica će povećati broj sedmičnih druženja. Već su počeli malo i neku samostalnu koreografiju i vjerovatno ako nastavimo, znači tamo od idućih godina, da će djeca to uvezati, da će to sazreti baš, da neće biti samo vokalna grupa, nego ovako zajedno, znači da će biti malo i koreografije i vokalne sposobnosti zajedno. Već su tako dobro uvježbali program da nastupaju i na priredbama van svoje škole. Već najavljuju i prvi samostalni koncert.